4 puta 100 metara kraul. Idemo, momci. Kako pliva Velja Stjepanović, rekao bih jako dobro, tu je negde na 3. 4. poziciji. Okretna. Velja trenutno na 4. poziciji. Naravno, Popović vodi, svetski rekorder na 100 metara kraul. Dobro, sada Velja pojačava. Velimir Stjepanović se pojačava i evo ga na 2. 3. poziciji. Fantastični Velja Stjepanović. Probio se na 2. poziciju iza Popovića. Sada će plivati Niđa Aćin, plivač Zrenjanina iz proletera iz Zrenjanina. Fantastično plivao na evropskom prvenstvu od Topeni. Oborio lični rekord u polufinalu 47-24, na kraju bio 11. Niđa Aćin u 2. izmeni drži 2. poziciju. Za Rumune sada pliva u 2. izmeni Ratiju. Naši su drugi. Vidimo, okreće kao drugi Aćin, samo 91 iza Ratijua. Dobro pliva i reprezentacija Hrvatske. Za Hrvatsku u 2. izmeni Jerej Hribar. Aćin pojačava, smanjuje se prednost Rumuna. Kakva borba! Aćin stiže sada Rumuna Ratijua, fantastično pliva Niđa Aćin. Srbija će biti prva sada na ovoj izmeni. Bravo za Niđu Aćina, fantastično plivao posljednjih 30 metara. Sada ide 17-godišnji Justin Juca Cvetkov. Pobednik Keofa na 50 metara kraul. Čudo od deteta, samo 17 godina. Vode sada Poljaci. Odlično pliva Šaveri Masjuk. Dejec Cvetkov. Okreće kao 3. za Grka. Kolomeva koji je sjajan sprinter, ali fantastično se bori sada Justin Cvetkov. On pojačava. Justin Cvetkov pojačava. Član plivačkog kluba Novi Sad. Učenik Đorđe Agbove. Velika borba. Stazi broj 2 vode Grci, ali sada će plivati Andrej Barna. Poljaci sjajni. Da vidimo, naši na 5. poziciji. Andrej Barna je krenuo sada. Andrej Barna. Kako pliva Andrej Barna. I dalje vode Poljaci ispred Grka. Sada za Poljake Sjeracki. Za Grke Vazajos. Ali Andrej Barna pliva neverovatno. Andrej Barna. Kao prvi okreće Andrej Barna. Ne pliva, on leti. Andrej Barna, fantastično. Andrej Barna piše istoriju s ovim momcima. Fantastični Andrej Barna. Kakva trka Andreja Barne. Idemo ka zlatu, idemo ka istoriji. Andrej Barna. Srbija je prvak Evrope. 5. zlatna medalja za Srbiju na evropskim prvenstvima. Bravo za Velju Stjepanovića. Bravo za Nikolu Niđu Aćina. Za Justina Cvetkova. Za Andreja Barnu. Trka istorije u našem gradu, u našem Beogradu. Na plivalištu Milan Gale, Muška Tirović. Pa kako se sanjalo o ovome. Jao, za neverovati. 3:12:90. Rekord Srbije. Kakva trka. Velja Stjepanović. Pa onda kakva borba Niđe Aćina. Nikola je plivao fantastično. Momak iz Zrenjaninskog proletera. Pa onda Justin Cvetkov, također Zrenjaninac, ali plivao u Novom Sadu. I na kraju Andrej Barna, taj veliki Subotičanin na master studijama u Americi. Da li je moguće? Kakva trka. Bravo, momci. Svaka vam čast. Ali u štafeti, prvaci Evrope u plivanju, u bazičnom sportu. Svaka čast. Plivali su danas kao nikad. Još jednom, Velimir Stjepanović, Nikola Aćin, Justin Cvetkov i Andrej Barna. Kako je plivao prvih 50 metara Andrej Barna.
Bilo je važno izdržati, ali izdržao je Barna, izdržao je sve. Prvo je stigao sve. Hrabri mladi Justin Cvetkov. Evo ga ovde, vidite ga u plavoj kapici. Ne mogu da veruju naši šta su učinili. Nidža Atin se drži za glavu.